pasarlo de espíritu. Dobro Dobroveče, javljamo se iz Turske, a ovdje sam stigao prije dva dana, poštovani gledalci. Ovdje večeras treba da krene utakmica između domaćina Turaka i Bosne i Hercegovine. Šta vam mogu reći, uče sam bio na konferenciji za štampu koju je Fatih Terim rekao. Trebamo se čuvati Bosne i Hercegovine, ona ima izuzetno jaku i dobru ekipu. Ima izuzetno dobar napad sa Džekom i Biševićom i dobru sredinu. To bi bilo sve da danas iz Turske, javi se sutra kada krene ova utakmica. Iz Istanbula, Sabahudin Topalbečirević. Imaš gosta ovdje u studiju, predstavite. Predstavite, molim, evo šta ima. Aj pusti sad mene, vidim. Ajde ba pričaj. Poštovani gledalci, javljam se sa tada. Ujo ti je gost, evo ti gost. Ataturka! Kako je ovdje sve u crvenoj boji? Kako se sve vihori Turkije! 67.000 navijača je Turaka, negdje oko 67.000 navijača je Bosne i Hercegovine ovdje. Ima ovdje ljudi koji su došli da žive u Tursku prije možda 10 godina i koji sada navijaju za Bosnu i Hercegovinu. S nama je ovdje legenda BiH fudbala Mujo Hadži. Čovjek je u Turskoj najmanje igrao 15 godina. Igrao u Fenerbahçe, u Galatasaray, u Bešiktašu. Mujo, recite nam kako će večeras ova utakmica proći? Imamo sada problema sa Mujom. Nešto ne želi da govori, tamo izbila tuča, šta se dešava tamo s kamermanom? Vinese, javi nam se, šta se dešava u Belgiji, kakva je gora atmosfera? U Belgiji ovdje krasna atmosfera, genk gori, naši je 15.000 ovdje, blokirali su glavni trg u Briselu. Ovdje fantastična atmosfera, mislim da za pola sata ovdje možemo slobodno reći da će biti 20.000 naših navijača. Istanbul, da li se čujemo? Čujemo se, hvala ti Binese, šta ti mogu reći, svi smo u značnom staciju, jer igra je na dva fronta večeras i u Belgiji i u Istanbulu. To bi bilo sve za Istanbula, javi se za nekih 10 minuta kad počne ova utakmica. Šta je Mujo ovdje? Ne prekini Minesa. A sada nam se javlja Mujo, šta se dešava u Sarajevu? Šta se dešava u Sarajevu? Minesa, ne prekini. Ovamo sve gori, šta vam mogu reći gledalci? Usavi, čuj.